Znaš što pravi, ja ne znam. Noć, ove mrak. New York. A? Nije New York. Šta li je ovo? Ko je taj grad? Miami? Dubai. Dubai? Ko je grad grad? Kako to što samo iz... Dume. Ja što se ja sam nikad ne pokazao. Da. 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 Samo stavio ovo gore i... Mi to sve, bravo. A kako si to uradio, samo se stavio ovo i nekako... Te si video? Pa nisi pratio od početka. Ja sam malo sporije da radim. Morao si da pratiš iz početka, pazi se. I ko je ovo grad? Sokobanja. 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 Ajde, idemo da kupimo sandale, ajde, mi bi sedam stajali ovdje. E, mogli bi stvarno skupiti? Da ću kupim. Kupim. Vidim ga. Sirena.